Poštovani gospodine predsjedniče, dragi Klaus, dragi prijatelji iz Rumunije, uvaženi predstavnici medija, dobar dan i dobrodošli na Cetinje. Danas mi je izuzetna čast da ugostim predsjednika Rumunije, Klausa Johannisa, i ovom prilikom želim da izrazim svoje iskreno zadovoljstvo povodom njegove posjete Crnoj Gori. Samo nekoliko mjeseci nakon moje zvanične posjete Bukureštu. Ova posjeta je od velikog značaja, jer predstavlja prvu zvaničnu posjetu rumunskog predsjednika Crnoj Gori od obnove nezavisnosti, što je snažan znak prijateljstva, međusobnog povjerenja i partnerstva između naše dvije zemlje. Visoko cijenimo kontinuiranu podršku Rumunije našim evropskim integracijama i njihovo snažno zalaganje za politiku proširenja Evropske unije. Vaša podrška, poštovani predsjedniče, nam daje dodatni podstrek na našem putu ka članstvu, s ciljem da postanemo 28. zemlja članica do 2028. godine. Želim također da se zahvalim i ministarki spoljnih poslova Rumunije, što u ime vlade Rumunije daje snažan doprinos također ovoj temi. Zahvaljujući partnerstvima sa prijateljskim zemljama poput Rumunije, Crna Gora je odlučno krenula putem reformi, dijeleći viziju ujedinjene, sigurne i prosperitetne Evrope. Predsjednik Johannis mi neće zamjeriti ako pomenem ono što je rekao tokom mog boravka u Rumuniji. Ne nastaviti sa procesom proširenja bila bi velika strateška greška Evropske unije. I u potpunosti se slažem sa ovom procjenom i smatram da ako iko zaista razumije složenost geopolitike i potencijalne prijetnje koje ona nosi, onda su to naši prijatelji iz Rumunije. Rumunija je uprkos zahtjevnom i osjetljivom geopolitičkom položaju uspjela da izvuče maksimum iz ponuđenih prilika i iskoristi ogroman potencijal svog naroda gradeći snažnu državu u istočnom dijelu Europske unije. Predsjedniče Johannis, dozvolite mi da izrazim svoje duboko poštovanje prema impresivnom napretku koji ste ostvarili. Rumunija je u trenutku ulaska u Europsku uniju bila na nivou 40% u odnosu na prosječan životni standard Europske unije, a danas je Rumunija na iznad 80% prosječnog standarda u Europskoj uniji. Vaši uspjesi su zaista motivacija ne samo za Crnu Goru, već i za sve zemlje regiona. Ono što je posebno važno jeste kako uspijevate da balansirate očuvanje bogate tradicije i kulturne specifičnosti Rumunije, istovremeno čuvajući i jačajući suverenitet ne samo vaše zemlje, već i cijele Europske unije. I zato, kao NATO saveznica, vam zahvaljujem na tome. Kada je riječ o ekonomskoj saradnji, vjerujem da je pred nama dodatno velika šansa. Iako je trenutna trgovinska razmjena ispod nivoa potencijala, posebno u sferi investicija i turizma, uvjeren sam da možemo otvoriti nova poglavlja u našim ekonomskim odnosima. Direktne strane investicije i zajednički projekti su način da dodatno povežemo naše ekonomije i ojačamo vezu između naših prijateljskih naroda. Kao NATO saveznici, dijelimo zajedničke vrijednosti, sigurnosti i stabilnosti. Želim ovom prilikom da se zahvalim i lično predsjedniku Johannisu, što je snažno podržavao ulazak Crne Gore u NATO 2017. godine. Rumunija je kroz svoje dvodecenijsko članstvo
pokazala posvećenost očuvanju mira i stabilnosti na našem evropskom kontinentu. Crna Gora ostaje čvrsto posvećena ovim ciljevima, podržavajući NATO alijansu i principe kolektivne bezbjednosti na kojima ona počiva. U vremenu kada su solidarnost i međusobno povjerenje ključni, uvjeren sam da će odnosi između Crne Gore i Rumunije nastaviti da se razvijaju u duhu snažnog prijateljstva, međusobnog poštovanja i velike saradnje. Još jednom, poštovani predsjedniče, dragi Klaus, želim da ti se zahvalim na posjeti i da naglasim, Crna Gora vas uvijek dočekuje raširenih ruku. Zahvaljujem. Predsjedniče Milatoviću, zahvaljujem, a sada pozivam gospodina Johanisa da nam se obrati. Dobar dan. Drago mi je što sam danas ovdje na Cetinju, historijskoj prijestolnici Crne Gore, moćnom simbolu kulture, duhovnosti, ali i hrabrosti crnogorskog naroda. Danas obilježavamo značajan trenutak u istoriji naših bilateralnih odnosa, prvu posjetu predsjednika Rumunije od proglašenja nezavisnosti Crne Gore 2006. godine. Gospodine predsjedniče, hvala vam na toploj dobrodošlici i prijateljstvu koje ste pokazali prema Rumuniji. Danas smo imali opsežne razgovore o evropskom putu Crne Gore i podršci koju Rumunija daje u tom pogledu. Zajedno s gospodinom predsjednikom Milatovićem razgovarali smo i o temama koje se tiču jačanja odnosa naših država, kako bilateralnih, tako i multilateralnih, kao i o bezbjednosnoj situaciji u regionu. Rumunija podržava i nastavit će da čvrsto podržava proces proširenja Evropske unije partnerima sa Zapadnog Balkana i državama kandidatima iz istočnog susjedstva. Uvjereni smo da je upravo ova politika najbolja investicija u stabilnost, prosperitet i demokratsku konsolidaciju Evrope. Crna Gora je preduzela važne korake u procesu pregovora i čestitam vam na vašoj odlučnosti. Privrženost evropskim vrijednostima vidljiva i kroz potpuno usklađivanje sa zajedničkom vanjskom i sigurnosnom politikom Evropske unije. Brzina pristupnih pregovora zavisit će od vaših sopstvenih zasluga i rezultata reformi koje sprovodite za dobrobit građana Crne Gore. Uvjeravam vas da će se podrška Rumunije nastaviti, kao i naša spremnost da ponudimo relevantnu ekspertsku podršku Crnoj Gori gdje god je to potrebno. Na bilateralnom nivou ponovno smo potvrdili zajedničku volju i spremnost da doprinesemo jačanju ekonomske i sektorske saradnje koja još bolje odražava potencijal naših dobrih političkih odnosa. Dogovorili smo se da podržimo jače prisustvo rumunskih kompanija u Crnoj Gori, više kontakata na nivou poslovnog ambijenta, naročito na nivou malih i srednjih preduzeća, uz istovremeno i efikasan i redovan dijalog nadležnih organa i vlasti. Naglasili smo i interesovanje za razvoj saradnje u više oblasti koje bi građanima donijele opipljive koristi. Takve oblasti su odbrana, unutrašnji poslovi, turizam, energetika, poljoprivreda i brojne druge. Za dobrobit i budućnost naših društava i mladih podržavamo mogućnosti i prilike za razvoj obrazovnih i kulturnih odnosa intenziviranjem njihovih međuljudskih kontakata. Sa gospodinom predsjednikom sam razgovarao i o regionalnoj situaciji na Zapadnom Balkanu, uključujući iz perspektive
negativnih posljedica koje izaziva ruski agresorski rat protiv Ukrajine. Za Rumuniju, Zapadni Balkan predstavlja region od strateškog značaja. Prioritet dajemo promociji sigurnosti u regionu, rastu i ekonomskim integracijama, uključujući korištenje svih mogućnosti koje se nude za regionalnu saradnju, kao i onih mogućnosti koje su sadržane u instrumentu Evropske unije za rast na Zapadnom Balkanu. Pozdravili smo saradnju naših zemalja unutar NATO-a, kako u pogledu Crnomorskog regiona, podrške Ukrajini i jačanja istočnog krila. Kao saveznicima veoma nam je važno da izgradimo zajednički prostor otporan na dezinformacije i neprijateljske propagandne kampanje Ruske Federacije. Našem regionu su potrebne snažne države sa čvrstim demokratijama. Gospodine predsjedniče, sa zadovoljstvom sam iz našeg razgovora shvatio da dijelimo duboku, očekivanu i koherentnu proevropsku viziju. Naša je dužnost da na najbolji način iskoristimo iskustvo prošlosti, da otvoreno gledamo na mogućnosti i prilike sadašnjosti i gradimo bolju budućnost za naredne generacije. Ova zajednička budućnost je u evropskoj porodici. Hvala vam i želim vam uspjeh u svim nastojanjima. Pitanja novinara zbog ranije preuzetih